Svako ko se kaje za grehe, može da se pričešćuje. Oče, Sveti Simeon Novi Bogoslov negde piše da čovek koji ne odustaje od svoje grehovne navike, ne samo da ne treba da pristupa svetom pričešću, već ne treba ni da prisustvuje liturgiji vernih. Mnogi pak sveštenici danas savetuju da se treba pričešćivati često. Svestan sam da u sebi imam dugogodišnje grehovne navike. Greh na ispovesti ispovedim, ali posle pričešća opet u njega upadam. Šta da radim? Sveti Simeon Novi Bogoslov govori vrlo precizno o onom stanju ogrehovljenosti u kome se čovek toliko srodio sa činjenjem greha da više ne pokušava da se bori protiv njega, niti čak želi da ga se oslobodi. Naprimjer, nekome je bludničenje postalo druga priroda i on takvog načina života uopšte ne namerava da se odrekne. Šta vredi ako on dođe na ispovest, formalno ispovedi greh bluda i pristupi pričešću, kada je on već unapred odlučio da će posle toga nastaviti da živi grehom bluda koji mu prija? Takvo ponašanje predstavlja poigravanje sa svetinjom Božjom. Još više to važi za one koji su življenje u grehu protiv prirodnog bluda, homoseksualizma, lezbijstva, proglasili za svoju slobodnu seksualnu orijentaciju i ljudsko pravo i koji nemaju nameru da se za taj greh pokaju i da prestanu da ga čine. I još se u javnosti agresivno bore za društveno ozakonjenje i zakonsku zaštitu prava, pod navodnicima, prava na taj greh, a iz nekog svog razloga hoće da se pričešćuju. Svako ko je svestan svojih grehovnih sklonosti, navika, ali želi i trudi se da ispravi svoj život, po blagoslovu svog duhovnika, posle iskrene ispovesti, neka pristupa pričešću.